Na prezentaciji koja je 25. februara održana u prostorijama opštine Zvezdara, šira javnost je dobila priliku da više sazna o tome kako funkcioniše Microsoftovo e-government rešenje. Njegovo uvođenje je u toku u svim institucijama grada Beograda, tako da će svi građani uskoro moći da brže i lakše dolaze do važnih ličnih dokumenata, kao što su izvod iz matične knjige rođenih, venčanih i umrlih i uverenje u državljanstvu. Projekat je započet u aprilu 2006. godine na osnovu ugovora o saradnji sa gradom Beogradom, koji su potpisali pokojni gradonačelnik Nenad Bogdanović i Vahid Torosijan, potpredsjednik Microsofta za centralnu i istočnu Evropu. Ja duboko verujem da je ovo samo jedna stepenica u daljem razvoju e-government rješenja i siguran sam da će, pored Microsofta i drugi vendori i jako mnogo novih partnera, biti uključeno u neke nove priče i implementacije koje će dovesti do novih aplikacija i velikog zadovoljstva ljudi sa onim što mogu da dobiju kroz informatički svet. Novi informacioni sistem je trenutno u upotrebi u preko 90 institucija grada Beograda, a pored Microsofta i Zavoda za informatiku i statistiku, u ovom kompleksnom projektu učestvuje još 6 lokalnih Microsoftovih partnera, kompanije CET, CPU, eSmart System, Mega, Nova Bironet i Saga.